Dragi vjeroučenici, putem stranice Instant Street View doputovali smo vrlo brzo do države Izrael. Jedno od očekivanja sati vjeronauka za vas je da upoznate neke povijesne i geografske odrednice prostora nastanka Biblije, da biste mogli bolje razumjeti biblijske tekstove i shvatiti njihovu poruku. Ono što je cilj ovog kratkog videa je da vas potakne na istraživanje, da vi sami odete saznati nešto o Izraelu, pronaći možda neka mjesta o kojima ste čuli već prije na satima vjeronauka ili ne samo na vjeronauku nego i na drugim satima, pa ćemo mi tako uz pomoć ovog našeg žutog vodiča obići tek nekoliko mjesta da vidimo otprilike izgled i klimu, da tako kažemo, u državi Izrael. Inače je država Izrael bliskoistočna država koja je smještena na jugoistočnoj obali Sredozemnog mora i sjevernoj obali Crvenog mora. Evo, ja bih voljela da mi dođemo do Jeruzalema malo. Evo nas u Jeruzalemu, nalazimo se kod Bazilike Svetog groba. To je inače naziv za kršćansku crkvu u Jeruzalemu u kojoj se štuje Kalvarija, Isusov grob. Nalazi se, što možete prepoznati, u starom gradu Jeruzalemu, na mjestu gdje se nalazila Golgota, brdo Isusove muke. To je inače mjesto bilo nekoć napušteni kamenolom izvan jeruzalemskih zidina, a tu je bilo i jedno groblje čiji ostaci se mogu vidjeti do danas. Mi možemo uz pomoć ove stranice istraživati puno svetih mjesta i sve to možete učiniti tako da upišete ono što vas